Poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobro vam veče, pratite IC Sport. Kakan je od 17. do 22. decembra bio domaćin novogodišnjeg malonogometnog turnira, čiji je nagradni fond iznosio 6.000 konvertibilnih maraka. Organizator turnira je bila javna ustanova Kulturno-sportski centar Kakanj, a generalni pokrovitelj općina Kakanj. Učešće je uzelo 16 ekipa iz 7 gradova. Ekipe su bile podijeljene u grupe, a u narednu rundu plasirale su se po dvije prvoplasirane iz svih grupa. Prvo mjesto je pripalo ekipi LH Nekretnine iz Visokog, koja je u finalu bila bolja od Sajmira iz Vogošće. Treće mjesto osvojila je ekipa Samirče Visoko. Prvoplasiranom timu pripala je novčana nagrada od 4.000 konvertibilnih maraka, drugoplasiranoj 1.000 i trećeplasiranoj 500 konvertibilnih maraka. Pobjedom LH Nekretnina iz Visokog završen je novogodišnji malonogometni turnir Kakanj 2018. Ove godine je učešće uzelo 16 ekipa koji su prvo razigravali po grupama, nakon čega je uslijedila nokaut faza. Svaka grupa je brojala 4 ekipe, a u nokaut fazu plasirale su se po dvije najbolje iz svake grupe. Prvi četvrtfinalni par činile su ekipe Medika Kakanj i Samirče Visoko. Susret je završen 2-2, a prolaz dalje osigurao je Samirče boljim izvođenjem penala. Bilo je 5-3. LH Nekretnine iz Visokog nisu imale problema, pa su do polufinala stigle sigurno pobjedom od 3-0 nad ekipom ZAM iz Sarajeva. Pobjednika nije bilo ni u meču između ekipe Elektrofreon Kakanj i Eliten Sarajevo. Bilo je 3-3, ali je Eliten imao više sreće u penalima, pa sa 6-4 stigao do polufinala. Penali su odlučili i posljednji četvrtfinalni dvoboj između ekipe MGM Farm Mladost Kakanj i Sajmir Vogošća. Regularni dio je završio rezultatom 1-1, a nakon penala bilo je 4-5. U polufinalu LH Nekretnine su savladale Liten, a Sajmir iz Vogošće je bio bolji od Samirčeta iz Visokog. U susretu za treće mjesto ekipa Samirče je savladala Liten, dok su u finalnom meču LH Nekretnine bile bolje od Sajmira i tako osvojile ovogodišnji malonogometni turnir Kakanj 2018. Pobjedniku turnira pripala je novčana nagrada od 4.000 konvertibilnih maraka, drugoplasiranoj ekipi 1.000 i trećeplasiranoj 500 konvertibilnih maraka. Najbolji strijelac takmičenja je Sulejman Salkić iz malonogometnog kluba Kalp Zenica. Veliki interes igrača da igraju na kakanjskom malonogometnom turniru svakako je privukao visok nagradni fond, čak 6.000 konvertibilnih maraka. Stoga su mnoge ekipe nastupile sa kvalitetnim iskusnim igračima koji nastupaju za prvoligaške i premijer ligaške klubove. To je svakako privuklo i ljubitelje malog nogometa, te su tokom cijelog turnira tribine u dvorani bile skoro pune, a gledaoci su mogli uživati u velikom broju uzbudljivih i neizvjesnih utakmica, punih iznenađenja. Malonogometni turnir Kakanj 2018 ispunio je očekivanja i sigurno da svi učesnici nose lijepa iskustva i sjećanja i sa nestrpljenjem očekuju naredni. Košarkaši su proteklog vikenda igrali utakmice 10. kola Lige 11. Kakanj je gostovao u Tuzli gdje je poraženo domaće Slobode 85-70. Izabranici Benjamina Šabića su samo u prvoj četvrtini pružili dobru igru i imali prednost od 6 poena. Bilo je 18-24. Ostatak utakmice pripao je Slobodi, koja je na kraju stigla do 6. pobjede. Najefikasniji u pobjedničkom timu bio je Milivoje Božović sa 20 poena, a upisao je i čak 21 skok. U ekipi Kakanja najbolji je bio Adnan Arslanagić sa 20 poena. Kakanj će u subotu 29. decembra u 19 sati ugostiti Student. Izabranici Benjamina Šabića odigrali su dobro prvu četvrtinu i nakon 10 minuta igre imali prednost od 6 poena, ali ostatak susreta je pripao domaćim košarkašima koji su na kraju stigli do sigurne pobjede. Sloboda otvara utakmicu trojkom Harisa Dedajića, koju vrlo brzo vraća Adnan Arslanagić. Seriju trojki nastavlja Milivoje Božović za 7-3, na drugoj strani Aldin Muflizović pogađa za 7-5, Emir Čerkezović sa 4 poena odvodi Slobodu na 11-7, ali šut sa 3 poena pogađa Muflizović i rezultat je 11-10. Božović je u redovima Slobode bio raspoložen za igru, ali i precizan, pa sa 5 vezanih poena ponovo donosi prednost za Slobodu, 15-12. Željko Palavra sa linije slobodnih bacanja smanjuje na 15-14, a Arslanagić u 7. minuti donosi i prvu prednost za Kakanj, bilo je 15-16.
Palavra, Josipović i Begić u 8. minuti donose i najveću prednost za goste. Bilo je 15-22. Almir Hasandić trojkom prekida seriju kaknja za 18-22, ali prvu četvrtinu poenima završava Begić za 18-24. Mirza Velić sa 2 poena na otvaranju druge četvrtine odvodi kakanj na plus 8, 18-26, a onda je košarkaše kaknja stao šut i uslijedile su 4 minute bez postignutog koša. S druge strane domaći, zahvaljujući Adamu Mirkoviću, u 14. minuti stižu do izjednačenja, 26-26. Muflizović sa 2 poena ponovo donosi prednost kaknju, ali do kraja prvog poluvremena Sloboda najviše zahvaljujući Čerkezoviću na odmor odlazi sa 8 poena prednosti. Bilo je 43-35. Hasandić, Mirković, Čerkezović i Naletelić za samo 2 minute igre u trećem periodu odvode Slobodu na dvocifrenu prednost. Bilo je 51-37. Prednost je do kraja treće dionice rasla, pa je već nakon 30 minuta igre pitanje pobjednika bilo riješeno. Sloboda u posljednju dionicu ulazi sa plus 19. Bilo je 67-48. Sloboda je do kraja susreta uspijevala da održava dvocifrenu prednost, pa je na kraju tim Josipa Panđe stigao do 6. pobjede, a kakanj do 5. poraza. Konačan rezultat je glasio 85-70. Milivoje Božović je bio prvo ime susreta sa double-double učinkom, 20 poena i 21 skok. Dvocifreni su bili još Emir Čerkezović sa 17 i Adam Mirković sa 12 poena. U redovima kaknja najefikasniji su bili Adnan Arslanagić sa 20, Igor Josipović sa 16, Aldin Muflizović sa 11 i Željko Palavra sa 10 postignutih poena. Kakanj će u narednom kolu ugostiti Student, dok će Sloboda odmarati. Evo i svih rezultata 10. kola košarkaške lige 11. Sloboda Kakanj 85-70, Bratunac Zrinski 79-83, Student Vogošća 183, Široki Gradina 85-77, Mladost Spars 78-72. Vodi Široki sa 17 bodova, druga Sloboda i treći Zrinski imaju po 16, četvrta je Mladost 15. Spars i Vogošća imaju po 14 bodova, sedmi Kakanj 13. Po 12 bodova imaju Bratunac i Student, 10. je Gradina 11 i 11. Bosna Sarajevo 10 bodova. U 11. kolu se sastaju Gradina Mladost, Kakanj Student, Spars Bosna, Vogošća Bratunac i Zrinski Široki. Mladost iz Brčkog je i dalje bez poraza u odbojkaškoj premijer ligi Bosne i Hercegovine. U 11. kolu je slavila u Modrići i ubjedljivo drži lidersku poziciju sa 33 boda. Jedinstvo je u gostima slavilo protiv Radnika sa 3-2. Kakanj 78 svoju utakmicu 11. kola igra u srijedu, 26. decembra u Banja Luci, a nakon toga u subotu 29. decembra u Kaknju gostuje Radnik. Utakmica se igra u 16 sati. Kakanj 78 je na trećoj poziciji sa 20 bodova, ali ima i dvije utakmice manje. Rezultat 11. kola od Bojkaške premijer lige. Gacko Majevica 0-3, Domaljevac Bosna 3-0, Radnik Jedinstvo 2-3, Modrića Mladost 1-3. Utakmica između borca iz Banja Luke i Kaknja 78 igra se u srijedu, 26. decembra. Vodi Mladost 33 boda, drugi je Domaljevac 22. Na trećem mjestu je Kakanj 78 20 bodova, ali i dvije utakmice manje. Četvrti je borac 19 bodova, sa utakmicom manje. Peto Jedinstvo 17. Šesti je Radnik 14 bodova i utakmica manje. Sedma Majevica 12. Osmo Gacko 10. Deveta je Modrića 8 i 10. Bosna Kalesija 4 boda. U Kaknju je održano regionalno kadetsko takmičenje u ženskoj odbojci grupe A2. Nastupile su tri ekipe, ženski odbojkaški klub Kakanj, odbojkaški klub Maglaj i odbojkaški klub Breza 1934. Ekipa Gračanice nije se pojavila na turniru. Utakmice su se igrale u dva dobijena seta. U prvom susretu ženski odbojkaški klub Kakanj je sa 2-0 savladao odbojkaški klub Breza 1934, da bi u drugom susretu Kakanjke istim rezultatom savladale Maglaj i tako osvojile prvo mjesto i izborile nastup na završnici federalnog takmičenja.
U presali atletskog stadiona na Kamberovića polju u Zenici održana je preskonferencija Atletskog kluba Zenica. Povod za pres je osvrt na proteklu sezonu te planirane aktivnosti za 2019. godinu. Prisutnim su se obratili Nedžad Herco, predsjednik Atletskog kluba Zenica, Aziz Kevelj, generalni sekretar Atletskog kluba Zenica, Hamza Alić, bacač kugle i najbolji bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka. Atletski klub Zenica jedan je od najuspješnijih sportskih kolektiva u našoj zemlji. Atletičari ovog kluba su i u 2018. godini postigli sjajne rezultate. Najviše se očekivalo od trojica Tuka Pezer Alić, koji su Bosnu i Hercegovinu predstavljali na evropskom i svjetskom prvenstvu. Najbolji bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka u 2018. godini obarao državne rekorde na 400 metara u dvorani i Balkanijadi na 800 metara u dvorani. Na evropskom prvenstvu Tuka je zauzeo 13. mjesto. Prvo mjesto je osvojio na Balkanijadi, dok je najbolji rezultat u trkama Dijamantske lige imao u Rimu, gdje je stigao do pete pozicije. Dvorana mi je dala stvarno veliki motiv tu jaku želju da i znate kad ste na dobrom putu i znate da radite dobro, onda sve to nekako ide bolje i sa još većom željom, sa još većom motivacijom. Rekord Balkana koji je bio star 30 godina sam postavio, to je bilo i ujedno i drugo vrijeme u Evropi ove godine u dvorani. Možda je mala šteta što nisam otišao na to svjetsko prvenstvo u Birminghamu dvoransko, ali imao sam taj mali strah od dvorane jer smo imali tri vezane, u stvari tad je bilo dvije vezane trke, ali zatim rekord Bosne i Hercegovine na 400 metara koji iskreno gdje sam ističao sam bez neke konkurencije, tako da mi je to stvarno dalo veliki motiv. I prva trka na Dijamantskoj ligi u Rimu je završena jako, jako dobro, gdje sam imao za cilj da idem 1.45 kao prvu trku i gdje sam se puno, puno više oslobodio. Čak sam jedno vrijeme i krenuo odmah za Zecom, pored strašne konkurencije Kenijaca, odlučio sam se jednostavno pratiti, tako da nekako sve to došlo na svoje. Sad samo da ako Bog da ostane zdrav, da nastavim ovako dobro trenirati, trenutno stvarno osjećam jako dobro. Rezultatima koje je napravio u 2018. godini može biti zadovoljan, s obzirom na konkurenciju koju ima u svojoj disciplini. Pa konkurencija, evo, ova godina je stvarno bila jaka i svake godine dolazi neka nova imena, tako i ove godine ima tu dva, tri Kenijca koja su ističala isto rezultat koji imam ja, 1.42. Zatim je tu moj prijatelj Amos koji je konstantno jako dobar, tako da vjerujte, naravno tu su i Poljaci, Francuz, što se tiče Evrope, tako da su to momci koje morate jako, prije svega jako poštovati na stazi, jer su to sve vrhunski sportisti, vrhunski atletičar, tako da ja mislim jednostavno samo je bitno kako ustanete, na koju nogu ustanete, da li je vaš dan, nije, da to odlučuje ko će pobijediti, jer svi smo mi na tom vrhunskom nivou. I sada samo je, kao što sam rekao malo prije, te kockice kod koga budu sve složene, on će pobijeti, kod koga ne budu, neće, tako da. A i vidjeli ste kroz ovu sezonu, Dijamantsku ligu, jednu trku pobijedi jedan, drugu trku drugi, tako da stvarno konkurencija jaka. I što je meni jako drago, što sam ponosan da trčim u to vrijeme najboljih 800 metraša i osvojio sam medalju sa svjetskog prvenstva zajedno sa svjetskim rekorderom, što meni daje što daje još veći značaj svemu tome, jer kad trenirate u vrijeme najboljeg čovjeka koji hoda planetom, znate to da vaš rezultat onda dobiva još veću vrijednost. U 2019. godini očekuje ga dosta utrka. Januar će provesti na pripremama u Portugalu, a već u februaru slijede je novi izazovi. U martu je evropsko dvoransko prvenstvo koje će se održati u Glasgowu. I naravno nastavljamo odmah s treninzima za ljetni dio sezone, gdje nas sve očekuje najveće takmičenje na planetu, svjetsko prvenstvo u Dohi, a do toga će biti jako puno trka Dijamantske lige, World Challenge-a kao što su Madrid, Zagreb, Hengelo,
ima tu jako, jako dobri, jaki mitinga. Zatim mitinga standardni na kojima ja uvijek nastupam u Velenju, zatim naš miting u Zenci pred našom domaćom publikom, tako da će biti sezona trebala biti jako dobra. Eto samo da, da se i ti ostali faktori slože, te sve kockice, jer bez obzira koliko trenirate jako dobro i koliko ste spremni, mora se sve jednostavno posložiti za jedan vrhunski rezultat. Hamza Alić je prvak naše zemlje u bacanju kugle bio 16 puta, a želja mu je da se od aktivnog bavljenja ovim sportom oprosti na olimpijskim igrama u Tokiju 2020. godine. Alić je u 2018. godini stigao do pobjede na mediteranskim igrama. Kuglu je bacio 20 metara i 43 centimetra. To mi je četvrta medalja tog tipa takmičenja. Imao sam dva treća mjesta, imao sam drugo mjesto i ove godine je došla zlatna medalja, gdje je stvarno malo i neočekivano, s obzirom da sam imao jaku konkurenciju, imao sam neki 10-11 rezultat gdje su tu bila velika imena poput Stipe Žunča koji je treći na svjetskom prvenstvu, Mihaljević koji ima preko 21 metar, Mesut Pezer, još je bilo tu bacača koji su preko 21 metar. Stvarno mi se posrećilo s jedne strane, s druge strane je bio moj dan, odradio sam na najbolji mogući način i došao sam do prve pozicije. Ponosan sam i na činjenicu da sam 16-17 puta bio pobjednik Bosne i Hercegovine. Prvi put to je se desilo 2001. a posljednji put ove godine 2018. Tako da je to jedan kontinuiran rad, jedan, hajde da kažem, dugotrajna sportska karijera i to je ono što mene u ovim godinama i zaslađuje i što ću, ako Bog da, još ovu 2019. i 2020. godinu pokušati zadržati taj neki nivo preko 20 metara i pokušati ispuniti normu i plasirati se u Tokio na olimpijske igre. Bliži se kraj 2018. godine i ovo je vrijeme kada se sumiraju rezultati u svim sportskim klubovima. Za tekvando klub Nur Kakanj ova godina bila je najuspješnija od kako postoji klub. Članovi ovog sportskog kolektiva nastupili su na mnogobrojnim kako domaćim, tako i međunarodnim takmičenjima i osvojili preko 230 medalja. Tekvando klub Nur Kakanj osnovan je 2004. godine. Od tada pa do danas, kroz klub je prošlo mnogo dječaka i djevojčica koji su na dostojan način branili boje kluba na mnogobrojnim takmičenjima. Kada je riječ o postignutim rezultatima u ovoj godini, Nur je bio najuspješniji. Što se tiče ove godine od osnivanja kluba 2004. godine, mi smo učestvovali na najviše turnira do sada. Znači, pratili smo sva državna prvenstva za mlađe kadete, juniore, seniore, Kup Bosne i Hercegovine, kantonalno prvenstvo, federalno prvenstvo, zatim međunarodni turniri u Bosni i Hercegovini, međunarodni turniri u Hrvatskoj, Italiji, Njemačkoj i tako dalje. Što se tiče, znači, ove godine preko 20 turnira mi smo odradili. S tim da kažem da smo ove godine osvojili najviše medalja do sada. Evo, ja sam sinoć tamo prebrojao medalje. 232 medalje su osvojili naši takmičari u ovoj godini. 41 pehar. To je za svaku pohvalu, ja mislim. Osvajali smo, znači, državna prvenstva gdje su naši takmičari bili prvaci, viceprvaci, kantonalna, federalna. Ovaj sportski kolektiv trenutno broji oko 100 redovnih članova koji vrijedno rade sa svojim trenerima. A jedan od klubskih trenera je i Haris Mušija, koji je predvodio grupu takmičara koji su učestvovali na međunarodnom turniru u Italiji i Njemačkoj. Što se tiče prvog turnira ovog mjeseca kojeg smo radili u Torinu u Italiji, ostvarili smo jako dobar rezultat. Imali smo jednu zlatnu medalju, jednu srebranu i 4 bronzane medalje. U Italiji smo boravili neki 6 dana gdje nas je ugostila bivša trenerca ovog kluba, Alma Vehab Čolak. Ovim putem vas iskreno zahvaljujem na tome što nas je ugostila. Tokom boravka u Torinu radili smo treninge sa Taekwondo klub Torino.
gdje smo radili svaki dan. Djeca su se družila, radili smo treninge. Također na kraju svega toga, na kraju svega toga putovanja u Italiji, ugostio nas je načelnik Torina, to jest opštini Rivarolo, gdje nam je dao posebne zahvale što dolazimo svake godine u Torino. Što se tiče turnira u Njemačkoj, to nam je najbolji turnir ove godine koji smo radili. Dosta smo se pripremali, dosta smo radili za taj turnir. Na tom turniru smo imali također 6 takmičara koji je ostvaren isti broj medalja. Ostvarena je bronzana medalja i također smo imali 5 finala od kojih smo jedno prošli, osvojili zlatnu medalju i 4 srebrne medalje. Što se tiče borbi naših takmičara u Njemačkoj, stvarno su dobro pokazali se. Mi smo se stvarno iznenadili na tome svemu. Daje nam dodatni motiv da radimo sa njima. Mi kontinuirano radimo sa njima. Mi tokom godine nemamo aktivno možda 15-20 dana ukupno odmora. Oni su konstantno u trenažnom procesu, spremaju se. Išao sam na turnir u Njemačku gdje sam osvojio zlato. Imao sam 2 borbe. Sad zadnje takmičenje je bilo u Sarajevu gdje sam osvojio zlato. U narednoj godini planiram ići na još mnoga takmičenja u Bosni i Hercegovini i biti bolji nego što sam bio. Adna Berbić taekwondo trenira već 5 godina i, kako kaže, zadovoljna je svojim rezultatima u 2018. godini. Ove godine sam išla na 13 takmičenja, osvojila 10 zlatnih medalja, 2 bronzane i 1 srebrnu medalju. Na turniru u Italiji sam osvojila bronzanu medalju i ona je bila mi jako lijepa. Ove godine sam osvojila i 3 priznanja za najbolju mlađu kadetkinju turnira. To su bila dva turnira u Hrvatskoj, u Zagrebu i na Korčuli i ovdje u Bosni i Hercegovini u Tešnju. Jako volim ovaj sport i imam puno priznanja i diploma. Svi me podržavaju, i roditelji, i treneri, i nastavnici, i prijatelji. Sinoć sam položila ovdje na polaganju crveni pojas i jako mi je drago. Taekwondo treniram već 4 godine. Išli smo na mnogobrojna takmičenja. Imam 12 zlatnih medalja u 2018. godini. Sinoć smo polagali i položio sam viši plavi pojas. Išli smo u Italiju, Njemačku. Tam smo bili. U Italiji sam osvojio bronzu. U Njemačkoj smo bili, osvojio sam srebrenu medalju. Najbolje takmičenje bilo je u Sarajevu. Bile su teške borbe, imao sam 3. 2 borbe su iz Srbije i Crne Gore, a 3. borba je bila iz Sarajeva. Pripremali smo se 2 mjeseca i bilo je jako takmičenje. Pored standardnih obaveza koje imaju sljedeće godine, u Nuru planiraju još nešto. Imamo nijet naše najbolje borce da u reprezentaciju koji će biti pozvani, ako Bog da, da učestvuju sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine na svjetskim evropskim prvenstvima, i ako Bog da, ja očekujem puno bolje rezultate u narednoj godini.
Judo klub Kakanj je učestvovao na 12. božićnom turniru Vitez Open 2018. Nastuplo je 36 klubova sa oko 380 takmičara iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Judo klub Kakanj je predstavljalo 7 takmičara koji su osvojili jednu zlatnu i dvije bronzane medalje. Zlato je pripalo Eminu Čatiću u kategoriji mlađi pioniri minus 38 kg. Bronzane medalje osvojili su Medina Goralija u kategoriji mlađe pionirke minus 40 kg i Almedin Čatić u kategoriji kadeti plus 90 kg. Poštovani gledaoci, bilo je ovo posljednje izdanje emisije IC Sport u ovoj godini. Sa vama smo ponovo 7. januara naredne godine. Hvala vam za pažnju i do gledanja.